Predrag Dragojlović izabran je na konstitutivnoj sjednici za predsjednika odbora direktora instituta dr. Simo Milošević. Dragojlović je u odboru predstavnik investicionog razvojnog fonda, vlasnika 23,65% akcijskog kapitala instituta Igalo. Podsjećamo, početkom sedmice Skupština akcionara instituta dr. Simo Milošević na 11. vanrednoj sjednici imenovala je novi odbor direktora. Osim Dragojlovića, u odboru su Pavle Obradović, predstavnik vlade, 19,19% akcijskog kapitala, Goran Čabarkapa ispred Fonda za zdravstveno osiguranje sa 10,23% akcija, dok interese najvećeg manjinskog akcionara kompanije Vile Olive, oko 28% akcija, zastupaju Savo Kalezić i Petar Akčević. Prvo učešće nacionalne turističke organizacije NTO CG na sajmu u Madridu obilježila velika posjećenost i nagrada za najbolji turistički proizvod. Kako je saopšteno, NTO Crne Gore prvi put učestvuju na sajmu Fitur 2024 u Madridu, internacionalnom sajmu, koji je zbog velikog broja izlagača i posjetilaca jedan od najvećih u Evropi. Delegaciju Crne Gore predvodila je direktorica NTO Crne Gore Ana Tripković-Marković, koja je istakla da je prisustvo Crne Gore na ovom sajmu od izuzetnog značaja za ostvarivanje kontakata sa ovog tržišta, naročito imajući u vidu da se u Madridu nalaze sjedišta najznačajnijih organizacija koje se bave turizmom, kao što je Svjetska turistička organizacija Ujedinjenih nacija. Značajnu preporuku za putovanje u Crnu Goru donijela je nagrada koja je u Crnoj Gori uručena tokom trajanja sajma na svečanosti upriličenoj organizaciji Fitura i časopisa Aire Libre. Riječ je o priznanju dodijeljenom za najbolji turistički proizvod putevima Katuna Crne Gore, rute koje promoviše prirodne potencijale i aktivni turizam. Cilj ove nagrade je promovisanje razvoja i marketinga turističke ponude kako na nacionalnom, tako i na međunarodnom nivou. Pored diplome koja je uručena direktorici NTO Crne Gore Ani Tripković-Marković, u sklopu ove nagrade Crna Gora će biti dodatno promovisana i kroz distribuiranje saopštenja medijima, objavljivanjem članaka na dvije strane u magazinu Aire Libre, koji ima doseg oko 5 miliona čitalaca u štampanom i digitalnom izdanju. Fitur je u 5 dana trajanja sajma 2023. godine okupilo oko 222.000 posjetilaca, od kojih je 136.000 profesionalaca iz oblasti turizma, a očekuje se da će ove godine brojevi biti znatno veći. Pored NTO Crne Gore, turističku ponudu Crne Gore predstavili su Hotel Avala, turistička agencija Gold Travel DMC i Talas MDMC, kao i lokalne turističke organizacije Podgorice i Herceg Novog. Mitropolija Crnogorsko-Primorska, Srpska pravoslavna crkvena opština Topaljsko-Hercegnovska danas organizuju i obilježavaju Dan Svetog Save. Obilježavanje Savindana krenulo je sabornom liturgijom u crkvi Svetog Save na Savini. Brojni okupljeni, među kojima je i veliki broj naših najmlađih, prisustvovali su ovom prigodnom i svečarskom programu. Nakon liturgije uslijedila je pričest, a zatim i litija oko crkve. Nije izostalo ni tradicionalno lomljenje slavskog kolača, kao i besjeda kojom se otac Nikola Todorović sa posebnim uskrićenjem obratio mnogobrojnim vjernicima i istakao da je mjesec januar sav u duhu praznika i da ovaj dan je vrhunilo u pravoslavlju roda našega, roda srpskoga. Draga braćo i sestre, mi pripadamo jednoj svetoj sabornoj i apostolskoj crkvi. Od jednoga hleba se pričešćemo, jednim vinom se napajamo sa izvora besmrtnosti, sa trpeze časne na kojoj se prinose darovi. A koga je prinio Sveti Sava? Sveti Sava je prinio rod svoj, onaj zbog koga je kao dječak pošao u manastir, onaj koji je prinio svoju mladost, svoju čestitost, svoju dobrotu, upravo onako kako opisuje današnji apostol, kakav treba bude prvosveštenik. Bez mane, čist, savršen, koliko čovjek može biti savršen, a on je savršen upravo u Božjoj blagodati, u sili Božje blagodati, u sili Božjoj. Današnji praznik, draga braćo i sestre, prije svega
djeco, naša svetosavska, govori o nama kakvi jesmo i govori o nama koliko čuvamo zavjet svojih predaka, a pokazuje i današnji broj, i ne samo ovdje kod ove drevne svetinje, koja je po predanju je upravo napravljena rukom svetoga Save, odakle je on pošao, neki kažu odavde za svetu zemlju, a to potvrđuje, dokazuje ovaj divni krst koga celivamo danas, koji se čuva u riznici Savinske svetinje, manastira Savina, upravo ime Savina i ovaj hram svetoga Save osvećenoga, onoga svetitelja koji je 6 vjekova i više prorekao i rekao da će doći neki sveštenik iz daljine, iz daleka i da se njemu da žezal Save osvećenoga, ikona Mlekopitateljica, prekriče smo proslavili njen spomen. Takav je bio naš sveti Sava, znamenit i na istoku i na zapadu, poštovan na sjeveru, na jugu. Onaj koji je naš obraz, onaj koji je naše dostojanstvo, onaj koji je naša nada. I to traje vjekovima, trajeće do svršetka vijeka i svijeta. Ali zato, draga braćo i sestre, i ono vrijeme kako je udario nečastavi na braću njegovu, pa se on vratio da miri svoju braću, tako i danas sveti Sava miri i blagosilja, ne samo, kako kažemo mi, svetosavsku omladinu, djecu našu, nego blagosilja sve ljude, sve narode. Na kraju besede otac Nikola je uputio čestitke svim slavljenicima, kao i članovima hora svetog Save, koji već više od 8 decenija pjesmom i pojanjem slavi i čuva svetitelja Savu i poručuje da oni svojom pjesmom, djeca radošću, a sveštenici žrtvom, uvijek okupljaju rod svoj kroz svete liturgije i sveto sabranje. Svetoj liturgiji prisustvovale su i članice Kola srpskih sestara, ali imale su i jedan poseban razlog. Poseban razlog je što ove godine, evo prvi put, ćemo dodijeliti nagradu učenici srednje škole koja je iskazala u toku protekle godine i veliko čovjekoljublje i dobročinstvo. A to je Marija Vidaković, učenica srednje ekonomske škole. Mi smo u Kolu srpskih sestara ustanovili ovu nagradu, evo sad ide prvi put, ali i u buduće svake godine da se dodjeljuje na Savin dan učeniku ili učenici srednje ili osnovne škole, nekom djetetu koje se iskaže posebno u dobročinstvu. Čime je Marija baš zaslužila da ona bude ta? Marija je zaslužila tim što ona već i od ranije iskazuje to dobročinstvo i kroz učešća na koncertima humanitarnim i za Kolo srpskih sestara isto tako kad je trebalo da se učestvuje, kad smo organizovali akademije i tako, Marija je uzimala učešće, a da ne naplaćuje. Mislim što je vrlo značajno za mladu osobu. A uz to, evo, posebno se pokazala u našim očima ove 2023. godine, što je organizovala u školi, je organizovala prikupljanje novčane pomoći za porodice kojima je potrebno pomoći. Tako da ova nagrada je skromna, sastoji se od plakete ikone Svetog Save, monografije Kola srpskih sestara i skromnog novčanog priloga. Ali bi trebalo da bude poticaj mladima da pristupaju dobročinstvu i čovjekoljublju što više. Uz riječi zahvalnosti na ovom divnom priznanju, Marija Vidaković je kratko poručila. A ja bi ovom prilikom da vas pozovem da dođete sutra u 19 časova u parohijski dom u Bijeloj na humanitarno veče, a sav prikupljeni novac bit će uplaćen za liječenje naše sugrađanke i parohijanke Snežane Radović. Hvala svima još jednom i dobrodošli. Treba napomenuti da su vjernici imali mogućnost da celivaju kristalni krst Svetog Save, koji je iguman Makarije donio sveštenstvu ove crkve. U kulturnom dijelu programa nastupili su hor Svetog Save, kao i horovi i djeca škole vjeronauke.
Za sve mališane obezbijedili su i prigodne poklon paketiće. Večeras će biti upriličena i Svetosavska akademija u dvorani Park, u okviru koje će biti uručena priznanja Srpsko-prosvetno-kulturnog društva Prosveta najuspješnijim učesnicima literarnog konkursa Čini dobro da se dobrim vrati. Svečana akademija počinje u 19 časova uz direktan prenos u programu Radio Televizije Herceg Novi. Saradnja predstavnika vlade i Evropske banke za obnovu i razvoj EBRD biće nastavljena i u narednom periodu kako bi kreditno-garantni fond bio osnovan u što kraćem roku. To je ocjenjeno tokom sastanka potpredsjednika vlade i ministra ekonomskog razvoja Nika Đeljušaja i ministra financija Novice Vukovića sa Remonom Zakarijom, šefom Kancelarije Evropske banke za obnovu i razvoj u Crnoj Gori u vezi sa osnivanjem kreditno-garantnog fonda. Đeljušaj se zahvalio EBRD-u na podršci koju ova banka pruža Crnoj Gori u više oblasti, a sve u cilju jačanja crnogorske privrede. On je naglasio i veoma značajnu podršku u izradi zakonskog rješenja za osnivanje kreditno-garantnog fonda. Remon Zakarija rekao je da je cilj da se u Crnoj Gori kreira nezavisan, trajan, samoodrživ i kredibilan garantni fond na osnovu iskustva najboljih praksi iz cijelog svijeta i okruženja, kako bi se prije svega poboljšao pristup financiranju mikro, malih i srednjih preduzeća u Crnoj Gori. Vlada Crne Gore dala je na posljednjoj sjednici saglasnost za nastavak druge faze tendera za projekat koncesije aerodroma Crne Gore. Kako je saopšteno, vlada je usvojila informaciju u vezi nastavka druge faze tendera za projekat koncesije aerodroma Crne Gore i dala saglasnost za nastavak pregovora između Ministarstva saobraćaja i pomorstva i Međunarodne financijske korporacije u vezi nastavka druge faze tendera. Podsjetimo, vlada je 2019. godine usvojila koncesioni akt za dodjelu koncesije za aerodrome. Kao uslovi navedeni su 100 miliona eura avansne uplate, minimalno 10% naknada godišnje od ukupnih prihoda. Očekivani obim investicije je najmanje 80 miliona eura tokom prve investicione faze, prve tri godine, a najmanje 200 miliona eura tokom ukupnog trajanja koncesije od 30 godina. Na poziv je stiglo 7 prijava. Kako se može vidjeti u informaciji, kvalifikovani za drugu fazu projekta bili su aerodromi iz Južne Koreje, iz Indije, francusko-turski konzorcijum ADP i TAV, kao i Corporation American Airports US. GMR je u martu 2020. godine obavijestio tendersku komisiju da odustaje od daljeg procesa za koncesiju. U susret kineskoj novoj godini, ambasada Narodne republike Kine u Crnoj Gori organizovala svečanost Srećan praznik proljeća, proslavu kineske nove godine. Bila je to prilika da se posjetioci upoznaju sa brojnim običajima koji se vezuju za ovaj praznik. Ove godine Kinezi će u februaru proslaviti praznik proljeća, najznačajniji tradicionalni kineski praznik. Praznik proljeća ili kineska nova godina po lunarnom kalendaru simbolizuje ponovno okupljanje porodice, radost i mir, te predstavlja oličenje zajedničkih vrijednosti čovječanstva, čovjeka na prvom mjestu, mir kao najveću dragocjenost, te harmoniju i sreću. Manifestacija je održana u tržnom centru Big Fashion. Sada već tradicionalno svečanosti je prisustvovao i direktor radiotelevizije Herceg Novi, Gligo Tomanović, koji se susreo sa ambasadorom Narodne republike Kine, Fan Kunom, i razgovarao sa atašeom za kulturu, Jin Shanom. Ambasador Narodne republike Kine, Fan Kun, istakao je zadovoljstvo što atmosferu najvećeg kineskog praznika mogu da podijele sa brojnim građanima Crne Gore. Jer
Vjerujte da je ova sedmica u životu svakog Kineza najznačajnija i najradosnija sedmica u cijeloj godini i da svi Kinezi širom Kine, gdje god žive i rade, nastoje da za vrijeme ovih praznika putuju i budu sa svojim ukućanima zajedno, da sve generacije budu na okupu i da na taj način proslave najradosniji praznik. Proslavi kineske nove godine prisustvovala je i mis turizma Crne Gore Andreja Nikolić, koja je prošle godine na svjetskom takmičenju za mis turizma u kineskom gradu Fujianu u konkurenciji preko 70 djevojaka osvojila titulu prve pratilje. Pre svega mi je zadovoljstvo što sam dio jednog ovakvog događaja organizacije ambasade Narodne Republike Kine. Inače, da se baš nedavno vratili iz Kine gdje sam predstavljala Crnu Goru na svjetskom izboru za mis turizma svijeta i tom prilikom osvojila titulu prve pratilje u konkurenciji preko 70 država, kao i zvanično priznanje ambasadora kineskog turizma u Crnoj Gori. Tokom 15 dana svog boravka u Kini sam imala priliku da se upoznam sa bogatom tradicijom, kulturom i istorijom Kine. Bila sam smještena u kineskom gradu Quanzhou, koji inače poznat kao početna tačka pomorskog puta svile i grad koji je vjekovima bio jedan od glavnih trgovačkih centara u Kini. Mnogobrojni posjetioci imali su priliku da nauče neke mandarinske riječi, probaju različite vrste kineskog čaja i tradicionalnih kineskih novogodišnjih delicija, ali i da učestvuju u kvizu znanja o jednoj od najmnogoljudnijih zemalja svijeta, a ujedno i da osvoje brojne vrijedne i zanimljive nagrade. Održavanje ovogodišnjeg sajma sezonskog zapošljavanja planirano je za 6. i 7. marta u Podgorici i Kotoru, saopšteno je iz Ministarstva prosvete, nauke i inovacija. Na sajmu je planirano učešće 70 renomiranih poslodavaca iz oblasti turizma i srodnih djelatnosti, koji će ponuditi preko 1000 radnih pozicija na zaposlenim licima, studentima i maturantima. Ovo će biti dobra prilika da se mladi zaposle, steknu radna iskustva i ostvare zaradu. To je saopšteno nakon sastanka predstavnika Ministarstva prosvete, nauke i inovacije sa predsjednikom Studentskog parlamenta Univerziteta Crne Gore Andrejem Vukčevićem i menadžerom Kancelarije za razvoj karijere i cjeloživotno učenje Univerziteta Crne Gore Ivicom Todorovićem. Tema sastanka bila je i organizacija 16. sajma sezonskog zapošljavanja i dana otvorenih vrata Univerziteta Crne Gore. Zbog planiranih radova na mreži, iz CEDIS-a su ukazali da će ponedjeljak i utorak bez napajanja električnom energijom ostati i dio Herceg Novog u terminu od 8 do 16 sati Jošica Kamenari Greben Đurići. U utorak u terminu od 8 do 8.30 sati Igalo područje oko vrtića. U terminu od 8 do 9.30 sati Podi. Od 8 do 13.30 Baušići, Norveško naselje Lug. U terminu od 8.30 do 9 sati Igalo područje oko mjesne zajednice Igalo. U terminu od 9 do 9.30 sati Igalo gomila područje prema Sušćepanu. Od 10 do 11 sati Igalo centar. U terminu od 10 do 11.30 sati Ubli Dugonja. Juniorska vaterpolo reprezentacija Crne Gore počela je pripreme za svjetsko prvenstvo koje će se održati u Argentini. Najbolji vaterpolisti Crne Gore do 18 godina prvi dio priprema odrađuju u Herceg Novom, na škveru. Selektor naših vaterpolista Miodrag Mirović zadovoljen je radom na startu priprema. Prvi ciklus počinje, spremamo se za svjetsko prvenstvo u Argentini koje će se održati početkom jula. Na okupu je oko 30 igrača i želimo da utvrdimo u kojem su trenutnom stanju, mada ih pratimo i kroz sva takmičenja mlađih kategorija i nadam se da će dobro odgovoriti na ove pripreme. Sa mnom su kolege Andrić i Mijanović, a nakon ove akcije se sprema odlazak u Srbiju, u Novi Sad, sparingovat ćemo sa reprezentacijom Srbije i reprezentacijom Španije. Stručni štab naše juniorske reprezentacije na raspolaganju za sada ima vaterpolisti iz domaćih klubova. Najviše igrača je iz Kotora i iz Jadrana. Dakle, Primorac, Kataro i Jadran daju najveći broj reprezentativaca.
Tu su još sa nama igrači iz Podgoričke budućnosti, a imamo i momke koji su u Srbiji, u Novom Beogradu i Šapcu, i imamo jednog momka koji je sada otišao u Mataro u Španiju. Herceg Novi, odnosno Škver, još jednom je baza našim vaterpolistima, ovoga puta najboljim juniorima. Uslovi u Herceg Novom su uvijek odlični, zato često i baziramo pripreme ovdje. Ljudi iz kluba, iz grada imaju razumijevanje za reprezentaciju više nego u drugim gradovima, tako da kad god budemo mogli, radit ćemo pripreme na bazenu Škver Herceg Novi. Svjetsko prvenstvo za juniore u vaterpolu na programu je u junu. Naša selekcija će do tada imati niz kontrolnih utakmica, turnira i sparinga kako bi se što bolje pripremila za svjetsku vaterpolo smotru u Argentini.